Početak nove 2024. godine dolazi u iščekivanju već odavno potrebne reakcije domaćih i međunarodnih institucija na neustavno slavljenje antidržavnog projekta obznanjenog 9. januara 1992. godine ilegalnom uspostavom Republike Srpske. Vjeru da je to moguće, poruke su OHR-a u kojima se navodilo da 9. januar 2024. godine neće proći kao ostalih godina, piše novinarka Ajša Hafizović Hadžimešić u novom broju islamskih informativnih novina Preporod. Visoki predstavnik Christian Schmidt je to ponovio u više navrata, pa i nakon što su počele najave obilježavanja 9. januara u svim gradovima bosansko-hercegovačkog entiteta RS te noć defilea tim povodom u Banja Luci. Upozorio je da nepoštivanje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine predstavlja krivično djelo shodno krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, podcrtavajući da se to odnosi i na javne zvaničnike i državne službenike i njihovo učešće u pripremi ili organizaciji obilježavanja 9. januara kao dana bosansko-hercegovačkog entiteta RS. Vladavina prava je nezaobilazan preduvjet za stabilnu i prosperitetnu budućnost svih građana Bosne i Hercegovine, zajedno s komunikacijom, dijalogom i kompromisom. Ovo bi trebalo da budu vodeći principi u odlučivanju o obilježavanju dana RS-a, jer će samo tada ovo biti praznik koji će svi građani moći prihvatiti i slaviti i koji može ojačati veze među građanima RS-a, a ne dijeliti ih dalje, izjavio je visoki predstavnik tim povodom. Moguće nespriječavanje i nekažnjavanje obilježavanja ovog neustavnog slavlja izazvalo je ogorčenje preživjelih žrtava agresije na Bosnu i Hercegovinu 90-ih, kao i svih drugih koji su na strani vladavine prava u Bosni i Hercegovini, jer nepoštivanje odluka Ustavnog suda neke države može voditi samo u anarhiju i zna se kuda. Do izlaska narednog broja Preporoda znaćemo kako je prošao 9. januar, znaćemo da li je projekat 9. januar 1992. koji je rezultirao genocidom, zločinima protiv čovječnosti i drugim ratnim zločinima, projekat samopresuđenih ratnih zločinaca i onih koji nastavljaju njihov put nekim drugim sredstvima, ili je projekat iza kojeg stoje i institucije međunarodne zajednice ili moćni pojedinci te zajednice, istakla je Hafizović Hadžimešić. Nekažnjivost slavljenja 9. januara znači podrška finaliziranju tog zločinačkog projekta uz aminovanje međunarodnih institucija. Ustavni sud Bosne i Hercegovine se jasno izjasnio o obilježavanju 9. januara. Institucije međunarodne zajednice ga još nisu podržale uz provedbi odluka. Njihovo dalje gledanje kroz prste slavlju dana Dejtonskog bosansko-hercegovačkog entiteta RS na dan kada je uspostavljena ilegalna Republika Srpska 9. januara 1992. godine, poziv je ne samo za crveni alarm, nego i na akciju.